أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Neka je neizmjerna hvala i zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala i neka je salavat i selam na našega poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, na njegovu porodicu i njegove časne ashabe. Od islamskog vjerovanja je da je Allah subhanahu wa ta'ala Razzaq, ili onaj koji opskrbljuje, koji svemu živom daje na faku i koji sve živo hrani. Zato Allah subhanahu wa ta'ala u jednom kuranskom ajetu kaže: "Wama min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha." A nema ništa živo na zemlji a da ga Allah ne opskrbljuje i ne hrani. A u drugom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wa ka'ayyin min dabbatin fil ardi la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum." A koliko je živi stvorenja na zemlji koja ne nose sa sobom na faku, Allah ih opskrbljuje, a i vas. Što znači da trebamo duboko vjerovati da je Allah subhanahu wa ta'ala taj koji hrani sve i ljude i džine i životinje. Međutim, kako razumjeti ovu činjenicu i ovu istinu? Znači li to da se trebamo prepustiti neradu, ljenčarenju, i da trebamo čekati na faku da nam dođe sama ili da padne iz nebesa? Naravno da ne znači. Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas da hodamo po zemlji i da tragamo za nafakom koju je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio na zemlji. Jer sve što je stvoreno na zemlji, stvoreno je za čovjeka i potčinjeno čovjeku. Zato od vjernika se traži da traga za nafakom i da se na tom putu uzda u Allaha subhanahu wa ta'ala, a Allah će mu otvoriti puteve na fake. Čovjek treba da radi sve poslove koje mu je Allah dželešanuhu dozvolio. Prosjačenje i traženje od ljudi je zabranjeno ili pokuđeno. Zato čovjek treba da uloži svoj trud i svoje sposobnosti i svoje mogućnosti da dođe do nafake, Allah će mu to olakšati. O pokuđenosti prosjačenja i traženja od ljudi govori jedan hadis u kojem poslanik alejhiselatu vesselam kaže da neko od vas uzme uže i da ode do brda i donese drva pa ih proda i tako sačuva svoj obraz, bolje mu je nego da traži od ljudi, a oni mu dadnu ili uskrate. I Omer ibn Hatab jedne prilike se obratio grupi siromaha i rekao: "O skupino siromaha, poradite za nafakom i nemojte biti teret ljudima." Što znači da islam prosjačenje i traženje od ljudi smatra pokuđenim, zato što je u tome samo ponižavanje i rušenje svoga dostojanstva i rušenje svoje časti. Jer dođemo u situaciju da nas ljudi osramote, dođemo u situaciju da nam uskrate ono što tražimo ili da nam prigovore, a islam čuva ljudsko dostojanstvo i ljudsku čast. Traženje nafake je ono što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio čovjeku i to je na stupnju borbe na Allahovom putu, kao što kažu neki islamski učenjaci, da je traganje za nafakom, za halal nafakom, na stupnju jeli borbe i ulaganja truda na Allahovom putu, što jasno govori koliko je važno da čovjek svojim rukama i svojim znanjem dođe do nafake. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala od nas traži da se u životu i u svemu oslanjamo na njega. Traži od nas tevekul. I traženje nafake, i traganje za nafakom, i rad, i privređivanje nije u suprotnosti sa ovim zahtjevom. Nije u suprotnosti s tim što Allah subhanahu wa ta'ala jeli traži od nas da se u njega pouzdamo. Jer
Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kada bi se vi istinski uzdali u Allaha, Allah bi vas obskrbio kao što obskrbi pticu koja ujutro ustane i krene, je li, gladna, a vrati se sita. Što znači da traganje za nafakom nije u koliziji sa oslanjanjem na Allaha subhanahu wa ta'ala. To su dvije stvari koje idu zajedno. Zato što i u traganju za nafakom mi se uzdamo u Allaha i od njega tražimo da nas u tome, da nas u tome pomogne. U islamu je poznat izraz beričet ili beričetli nafaka. Kakva je to nafaka? To je nafaka koju Allah dželešanuhu dadne blagoslov. To je nafaka koja dugo traje i to je jedno dobro koje se ne može primijetiti i osjetiti čulima. Jednostavno, Allah subhanahu wa ta'ala daje beričet u našoj nafaki i u našem imetku i zato trebamo od Allaha subhanahu wa ta'ala tražiti u nafaki, trebamo tražiti beričet, odnosno trebamo tražiti blagoslov. Kako postići beričet i kako postići, jeli, Allahu blagoslov u nafaki? Prije svega, najvažnije je da vjerujemo da je Allah subhanahu wa ta'ala obskrbitelj i da mi nismo ti koji svojim sposobnostima i mogućnostima, jeli, sami dolazimo do nafake. Također trebamo nastojati da budemo pošteni u svome privređivanju, da ne varamo, da ne lažemo, da ne činimo ono što je zabranjeno. Također, u traganju za nafakom ne smijemo biti pohlepni. Moramo biti zadovoljni sa onim što nam je Allah dželešanuhu podario. Moramo raditi časno i pošteno i ne smijemo biti od onih koji gomilaju imetak i kojima imetak postao cilj u životu, a ne sredstvo. Ako ispunimo sve te uvjete, Allah dželešanuhu će nam podariti beričet u našem imetku i u našoj nafaki. Zato prisjetimo se naših starih nana, jeli, koje su uvijek spominjale tu riječ i taj beričet i znali su šta to, jeli, znači i od koga se treba tražiti. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nije svim ljudima dao istu nafaku. Nekome je dao manje, a nekome više. I to je sve u skladu sa njegovom mudrošću i sa njegovim zakonitostima. I imati je iskušenje i ispit i nemati je iskušenje i ispit. Zato trebamo biti zadovoljni u svakoj situaciji i znati i vjerovati da imetak nije mjerilo vrijednosti. Ne znači da ako neko ima više nafake da je bolji kod Allaha subhanahu wa ta'ala i da onaj ko ima manje nafake da je on, jeli, manje vrijedan kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah svoje neizmjerne mudrosti nekome dadne više, a nekome manje. I samo Allah zna šta je tajna, jeli, svega toga. Zato u traganju za nafakom na ovome svijetu trebamo prije svega vjerovati i znati da Allah subhanahu wa ta'ala taj koji daje nafaku, koji spušta nafaku. Trebamo tragati za nafaku, uzdati se u Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne biti pohlepni. Isto tako ne zaboraviti one kojima je uskraćena nafaka i koji su oskudici i svoj metak i svoj nafaku dijeliti i njima. Pa će nam Allah subhanahu wa ta'ala u tome podariti bereket. Molim Allaha dželle šanuhu da nas opskrbi i da nam podari beričetli nafaku.